Moto klub Ložači iz Minićeva i ove godine u saradnji sa medijima nastavlja sprovođenje akcije pod nazivom Dva točka nisu dva života. Ovom akcijom Moto klub Ložači želi da podstakne svest i odgovornost kod svih učesnika u saobraćaju kako bi se smanjio broj nezgoda i nastradalih na putevima. Takođe želimo da se o vozačima dvotočkaša stvori bolja i pozitivnija slika u javnosti, a da za uzvrat vozači dvotočkaša ličnim primjerom pokažu da vožnja motora nije način divljanja na putu, već način života, navode iz motokluba Ložači. Promocija akcije zakazana je za 7. jul 2018. godine u Minićevu, kada će biti organizovana i 8. rođendanska proslava motokluba. Moto ovogodišnje akcije je Živimo život, vozimo motor.